Premijer Zdravko Krivokapić zatražio je kompletan spisak lica koji imaju vreme vladavine DPS-a Mila Đukanovića zabranjen ulaz u Crnu Goru. Izvor iz vlade Crne Gore kaže da to znači da će Krivokapić i njegov kabinet ukinuti zabranu ulaska u Crnu Goru osobama sa spiska među kojima je književnik Matija Bečković. Crnogorski premijer zatražio je i kompletne informacije vezane za spisak zabranjenih po meri Mila. Premijer Krivokapić hoće da izvrši uvidu razloge odluka o zabrani. On izražava sumnju da su ti razlozi opravdani, zakoniti i u temelj jani na činjenicama kaže izvor iz vlade Crne Gore. Odluka o slobodnom ulasku u Crnu Goru za lica sa milovog crnog spiska mogla bi biti doneta već u narednih nekoliko dana. Jedna od odluka o zabrani doneta je još novembra 2018. godine, a uprava policije Crne Gore navela je lica koja kako su rekli ugrožavaju nacionalnu sigurnost Crne Gore. Tada je zabranjen ulazak, kako je navedeno srpskim intelektualcima, prelazak državne granice osim Bečkoviću uskraćen je i istoričarima Čedomiru Antiću i Aleksandru Rakoviću, kao i srpskom političaru i pravniku Dejanu Miroviću. Policijskim starešinama na svim graničnim prelazima je dostavljen spisak osoba koje ni slučajno ne smeju da uđu u zemlju.